Podršku potpisivanju protokola o saradnji u oblasti turizma između Zlatibora i Trebinja dao je predsednik Skupštine opštine Čajetina Arsen Đurić, koji je naglasio da opština Čajetina i grad Trebinje, osim turizma, imaju potencijal za saradnju i u ostalim oblastima društvenog života. Zlatibor danas ovaj sporazum potpisuje upravo sa Trebinjem, jednim od najlepših srpskih gradova, koji poslednjih godina intenzivno radi na razvoju turizma i na dovođenju sve većeg broja gostiju i svima nam je uvek drago da posetimo Trebinje, tako da sam siguran da Zlatibor kao najrazvijeniji turistički centar u Srbiji, koji ima najviše gostiju i ostvari najveći broj noćenja, da ćemo uspeti da prenesemo neka naša iskustva i sasvim sigurno da ovu saradnju koja traje već dugo, da dignemo jedan viši nivo. Danas potpisivanjem ovog sporazuma u oblasti turizma, siguran sam kasnije i u nekim drugim društvenim sferama, jer zaista mislim da ima dosta mogućnosti i načina za saradnju. Zamenik gradonačelnika grada Trebinje Dražen Bošković naglasio je da se kroz ovaj sporazum stvara osnova za još kvalitetniju saradnju, da što više ljudi iz Trebinja i iz cele Republike Srpske dolaze na Zlatibor i u Srbiju. Svi koji dođu u Trebinje prvi put oduševe se, to nam je najvažnije, rado se vraćaju u Trebinju i preporučuju svim onima drugima sa kojima ili sarađuju ili članovima svoje porodice, širem društvu, da rado dođu u Trebinje. Mi se trudimo da budemo dobri domaćini, izuzetni domaćini, to nam uspjeva i nadamo se da ćemo u narednim godinama imati još više uspjeha. Dakle, izuzetno nam je važno da, pored ove komunikacije koje smo imali u prethodnom periodu, dakle, između naših turističkih organizacija, između naših lokalnih samouprava, ovo zvaničimo. Kroz ovo ćemo sigurno steći jednu osnovu da radimo kvalitetnije i da konačno konkretizujemo saradnju u smislu da što više ljudi iz Trebinja, isto tako iz čitave Hercegovine, dolazi ovde na Zlatibor, dolazi u Srbiju i sada ima jedan zavidan broj, može to mnogo više, a isto tako da što više ljudi iz ovog regiona ovde, prije svega opština Čajetina i čitav region zapadne Srbije, a možemo reći iz čitave Srbije, dolaze u Trebinje u našu Hercegovinu, da vam bude lijepo, da vam prezentujemo čime mi to raspolažemo, a zaista raspolažemo sa mnogo toga. Od bogatog kulturno-istorijskog nasljeđa, mi imamo dosta zajedničkih poveznica, dosta velikih uglednih ličnosti, od naučnika, kulturnih radnika, sportskih ličnosti, pa možemo reći i svih drugih sfera koji su bitni za razvoj jedne lokalne zajednice, jedne države. I što ne da to iskoristimo. Mislim da je pravo vrijeme, mislim da je sazrela atmosfera i situacija da svu komunikaciju koju smo imali u prethodnom periodu krunišemo, ne samo saradnjom turističkih organizacija, to je prvi korak, nego zaista značajnijom, sveobuhvatnom i konkretnijom saradnjom između grada Trebinja i opštine Čajetina. Turističkim radnicima koji su prisustvovali potpisivanju protokola, direktor turističke organizacije Trebinje Mirjana Putica rekla je da nisu imali dilemu da je Zlatibor destinacija sa kojom Trebinje treba da uspostavi čvršću saradnju. Obzirom da Zlatibor slovi za jednu od vodećih turističkih destinacija Srbije koja bilježi kontinuirani turistički rast i razvoj, te činjenice da je ova destinacija pozitivan primjer razvoja ove sve važnije privredne oblasti, nismo imali dilemu da je upravo Zlatibor destinacija sa kojom Trebinje treba da poboljša odnose u turizmu. Današnjim protokolom se u praktičnom smislu izražava saglasnost obje strane o potrebi unapređenja međusobne saradnje u turizmu i ugostiteljstvu kroz razmenu znanja i pozitivnih iskustava u poslovanju turističkih organizacija. Takođe izražavam uvjerenje da je saradnja i partnerstvo u obostranom interesu i da će doprinijeti razvoju turizma. Trebinje kao destinacija je u prilici da od Zlatibora, koji je poznata i razvijena turistička destinacija, preuzme niz pozitivnih praksi i primjera, te iskoristi kanale promocije turističke organizacije Zlatibora uz mogućnost učešća na više značajnih turističkih manifestacija koje organizuje turistička organizacija Zlatibora i opština Čajetina. Također postoji domen poslovanja gdje pozitivne prakse i iskustva Trebinja mogu poslužiti Zlatiboru u daljem turističkom razvoju, a najviše kroz projekat Hercegovačke kuće i kroz učešća Trebinja u projektu Green Destination, gdje smo stvarali jako pozitivne i jako zapažene rezultate.